Odbojkaši Vojvodine sutra na Spensu dočekuju bugarski Neftohimik u revanš meču drugog kola kvalifikacija za Ligu šampiona. Vojvodina je u prvoj utakmici u Burgasu slavila sa 3-2, a trener Novosađana Duško Nikolić rekao je da odluka pada u Novom Sadu, te da se nada da će overiti prolaz u naredno kolo kvalifikacija. Meč na Spensu sutra počinje u 20:30, a ulaz je besplatan.